Svetski dan kontracepcije obeležava se od 2007. godine svakog 26. septembra. Ovo je prilika da se mladi, ali i stariji podsete važnosti korišćenja kontracepcije sa akcentom na savremene metode zaštite od neželjenih trudnoća. Cilj obeležavanja Svetskog dana kontracepcije jeste skretanje pažnje na različite metode kontracepcije uz pomoć kojih možemo sprečiti neželjene, odnosno neplanirane trudnoće, a uz odgovorno seksualno ponašanje i sprečavanje širenja polno prenosivih infekcija, što je u stvari osnovni preduslov za očuvanje reproduktivnog zdravlja. Uz pomoć kontracepcije možemo planirati trudnoću, a samim tim i porodicu. Parovi mogu da planiraju željeni broj dece, da planiraju vreme njihovog rađanja i da planiraju razmak između dve trudnoće. Trudnoća može da se planira uz savremene metode kontracepcije, gde spadaju hormonske tablete, flasteri, spirale, prezervativi i druga slična sredstva. Tradicionalne metode kontracepcije, poput abstinencije i određivanja perioda plodnih dana, nisu popularna niti efikasna metoda za prevenciju neželjene trudnoće i često rezultiraju abortusom. Podatak Svetske zdravstvene organizacije je da bi primjenom savremenih metoda kontracepcije broj neplaniranih trudnoća mogao da se smanji čak za 308 miliona u svetu. Šta je sa našom zemljom? U Srbiji tek nešto malo manje od petine žena iz opšte populacije koje su u braku ili su u vanbračnoj zajednici koristi savremenu efikasnu kontracepciju, negde 18,4% žena, za razliku od 40% žena koje koriste tradicionalnu, nedovoljno efikasnu kontracepciju, i tu je 24,2% žena koje ne koriste nikakvu metodu kontracepcije. Povodom Svetskog dana kontracepcije organizovana je i tribina u ekonomsko-trgovinskoj školi na temu zaštita reproduktivnog zdravlja i prevencija polno prenosivih infekcija.